Premijera nove predstave Gradskog pozorišta Brašević najavljena je za 19. maj u 20. sati u Domu kulture. Radi se o tekstu istaknutog srpskog pisca Aleksandra Popovića Razvojni put Bore Šnajdera. Branko Antonić, sekretar Gradskog pozorišta Brašević, napravio je kratak rezime na proteklu sezonu i istakao veliki uspeh gospođe ministarke koja se od 24. aprila, kada je premijerno izvedena, odigrala preko 20 puta. Gospođa ministarka je naišla na pozitivne kritike pozorišnih kritičara kao i brojne nagrade. Da napomenem da smo igrali na 4 festivala, što je opet kuriozitet. Igrali smo na republičkom, to jest državnom festivalu u Kuli, gde smo dobili srebrnu plaketu i 4 najvažnije glumačke nagrade. Igrali smo na festivalu festivala u Trebinju, gde smo dobili zlatnu masku za glumu. Igrali smo na festivalu Milivojev štap i šešir u Požarevcu, gde smo takođe dobili nagradu i najzad kao kruna sezone bilo je učešće na Nušićevim danima u Smederevu. Da podsjetim, ovo je festival Nušićevi dani profesionalnih pozorišta, a mi smo imali tu čast da zbog kvaliteta predstave budemo pozvani na ovaj festival i tu je Vesna Katić-Milić, to jest gospođa ministarka, dobila nagradu. I ono što mi je još draže, gospođa ministarka nije završila svoj život. Mi početkom juna dobili smo poziv da igramo u Beogradskom profesionalnom pozorištu, pozorištu na Terazijama, koji je tačan datum još uvek se ne zna, ali sigurno je da ćemo, znači, i beogradskoj publici predstaviti nešto što je ocenjeno kao sjajna predstava, ne od nas samih, nego i od publike i od kritike i od nekih ljudi koji se bave pozorištem jako, jako dugo, od raznoraznih žirija i selektora. Predstavu Razvojni put Bora Šnajdera režirao je Miroslav Ćiša Trifunović, scenografiju potpisuje Dušan Arsenić, kostime dizajnirala Branka Šišinački-Obradović, a muziku komponovao dr. Voja Milutinović. U glavnoj ulozi Branko Antonić, igraju još Zoran Milić, Veroljub Andrić, Dragan Lukić, Marijana Pejatović, Vesna Katić-Milić, Gordana Kalember-Lučić, Božidar Milić.